Ofanzivni fudbaler i kapiten fudbalskog kluba Novi Pazar Enver Alivodić našao se na spisku selektora Srbije Slavoljuba Muslina za prijateljsku utakmicu protiv Sjedinjenih Američkih Država koja će se odigrati 29. januara u San Diegu. Muslin će za tu priliku računati na 18 igrača iz domaćeg šampionata. Razgovarali smo sa kapitenom plavih Enverom Alivodićem koji ističe da je ovo zasigurno najveće priznanje u dosadašnjoj njegovoj karijeri kao i da se nada uspjehu protiv Sjedinjenih Američkih Država. Sigurno da poziv u reprezentaciju, to je kruna moje karijere, neke do sada velika čast za mene i ja se nadam da će se pokazati u dobrom svjetlu i opravdati poziv selektora. I drago mi je da ću biti deo tog tima Superlige koji će da predstavlja Srbiju i ja se nadam da će moje reprezentovati u najboljem smislu i pokazati da opet Srpska liga i zaslužuje sigurno malo veću pažnju. Ali Vodić dodaje da su plavi počeli sa treninzima te da je dosta kvalitetnih saigrača koji kao tim zaslužuju da ostanu u Superligi Srbije. Komentarišući novog trenera, Enver Alivodić navodi da se radi o velikom stručnjaku. Počeli smo sa treninzima, ja se nadam da će što bolje ekipa biti dobrih igrača, dosta kvalitetnih igrača, eto da je novi trener, uvijek ta nova promjena da nekaj nešto novo, novu energiju. Ja se nadam da ćemo smoći snage da ovaj klub izbori superligaša i ove godine, a mada i on zaslužuje više. Okupljanje reprezentativaca zakazano je za 23. januar u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi.